Danko Gužvić student je na master studijima ekonomskog fakulteta u Banja Luci. Šah igra od drugog razreda gimnazije. Pet puta je osvajao titulu šampiona na šahovskom turniru koji se organizuje povodom dana ekonomskog fakulteta. Ovdje na univerzitetu u Banjoj Luci sam osvojio sve što se moglo osvojiti i prva mjesta imam evo ovdje konkretno za ovu manifestaciju koja se organizuje šestu godinu za redom. Učestvovao sam 5 godina i 5 godina bio prvi. Kaže Danko da ga ispitni rokovi na fakultetu sprečavaju da se češće pojavljuje na šahovskim turnirima. Ipak na ovaj turnir je, kaže, morao doći. Ovo sam ispoštovao kolege, odnosno moje drugove koji su organizovali sve ovo, Nemanja Šipka, predsjednik Centra za unapređenje i razvoj šaha Gambit i Malić Aleksandar koji je vođa sekcije na ekonomskom fakultetu. Šestu godinu za redom Centar za unapređenje i razvoj šaha Gambit iz Banja Luke organizovao šahovsku manifestaciju za studente svih univerziteta i fakulteta u Banja Luci koja je posvećena proslavi dana ekonomskog fakulteta. Ove godine su na turniru učestvovali studenti sa 8 banjalučkih fakulteta. Imamo 18 prijavljenih takmičara sa 8 različitih fakulteta, što je solidan odziv s obzirom da smo usred ispitnog roka. Kada su u pitanju planovi Centra za razvoj šaha Gambit, koji su to sljedeći koraci, koji će to biti sljedeća manifestacija, koji ćete organizovati? Pa nadamo se da ćemo dobiti podršku za organizaciju vaskršnjeg studentskog šahovskog turnira koji smo već 2 puta organizovali, tako da to nam je sljedeći projekat. Na kraju svi učesnici šahovskog turnira upriličanog povodom 41. godine postojanja Ekonomskog fakulteta Univerziteta u Banja Luci dobili su vrijedne nagrade. Oni najbolji kući su ponijeli medalje, a šampion pobjednički pehar.